U rukovodstvu Željeznica Republike Srpske ističu da su zadovoljni poslovanjem u prošloj godini s aspekta prevoza robe i putnika i smanjenja vanrednih situacija na prugama i putnim prelazima. Očekuju da će i ova godina biti rekordna. U prošloj godini, kažu, primljeno je oko 100 radnika stručno-tehničkog osoblja. Trenutno Željeznice Republike Srpske zapošljavaju na dan 31.12.2022. godine su zapošljavaju 1963 radnika i trenutno na Željeznicama Republike Srpske ne imamo viška radnika. U narednom periodu ćemo razmatrati potrebu o novom zapošljenju radnika. U Željeznicama navode da sa Elektroprivredom Srbije imaju ugovoren četvoromjesečni prevoz 400.000 tona uglja na potezu Ploče-Zvornik uz već postojeći transport od Prijedora do Zvornika, kao i za potrebe Elektroprivrede Slovenije za prevoz 300.000 tona uglja. Juče su, kaže, produžili ugovor sa Mitalom za prevoz oko 1.600.000 tona uglja za potrebe Željezare u Zenici od Prijedora do Zenice. Nadaju se da će uz podršku vlade Srpske prevazići određena stanja. Željeznice Republike Srpske će određene svoje pokazatelje jasno moći da kažu onog dana kad se izvrši konverzija duga u kapital, odnosno da se formira, kako je predviđeno u kreditu sa sporazumom sa Svjetskom bankom, da se formira holding preduzeća. U Željeznicama Srpske dodaju da je preduzeće zadržalo stabilnost i likvidnost i da su sve obaveze servisirane, a poslovna aktivnost na istom nivou kao 2021. Značajan uticaj na finansijski rezultat imaju kamate na ino kredite iz ranijeg perioda koje otplaćuje vlada. Ovaj problem bit će riješen kroz postupak konverzije u kojem je Ministarstvo financija Republike Srpske prijavilo svoja potraživanja po ovom osnovu. Čeka se dakle finalizacija te konverzije. Ističu da su po osnovu prevoza putnika ostvareni prihodi od 287.349 maraka, dok je u 2021. to bilo 211.060 maraka. Ono što nama čini core biznis, ono od čega Željeznice žive, ostvaruju prihode, to je prevoz roba. U 2022. godini ovaj broj podigli na 4.791.036 maraka tona ili u iznosu 39.633.244 konvertibilne marke. Tokom prošle godine, kažu, u Željeznicama smanjen je broj vanrednih događaja na putnim prelazima i da se, uprkos brojnim preventivnim kampanjama, u 95% slučajeva radilo o nepažnji vozača u drumskom saobraćaju. Ističu da su neophodna ulaganja u infrastrukturu. Trenutno smo mi u pregovorima za remont, odnosno rehabilitaciju koridora 5C, zajedno sa resornim ministarstvom i vladom Republike Srpske. Znate da smo dobili 85 miliona bespovratnih sredstava od VBIF-a, ostalo su kreditna sredstva, u toku su pregovori, izrada tehničke dokumentacije, očekujem da ćemo do kraja godine možda imati i raspisan tender za izvođenje radova. Zelenković navodi da kapitalni remonti nisu rađeni u proteklih 40 godina, izuzev pruga od Doboja do Banja Luke, odnosno od Doboja do Jošavke, gdje je vršena kompletna revitalizacija gornjeg i donjeg stroja, te postavljena nova signalizacija.